Službenici SIPA uhapsili su 11 osoba na širem području Bosne i Hercegovine u nastavku akcije Damask. Među uhapšenima ima osoba koje su sudjelovale na sirijskom ratištu. Osumnjičeni se dovode u vezu s terorizmom. Dvije osobe su predate tužiteljstvu Bosne i Hercegovine. Većina uhapšenih osoba prema podacima kojima raspolažu sigurnosne agencije u Bosni i Hercegovini u minulom periodu bila je na sirijskom ratištu. Inače, hapšenje i pretresi objekata koji su obavljeni danas su zapravo nastavak prethodnih aktivnosti koje SIPA provodi u okviru akcije Damask. U okviru ove akcije policijski službenici SIPA danas su u slobode lišili 11 osoba zbog postojanja osnova sumnje da su počinile krivično djelo finansiranje terorističkih aktivnosti, javno podsticanje na terorističke aktivnosti, vrbovanje radi terorističkih aktivnosti, organiziranje terorističke grupe. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine sa policijskim i sigurnosnim agencijama u našoj zemlji kao i policijskim i sigurnosnim agencijama drugih zemalja provodilo temeljitu istragu i došlo do saznanja da je veći broj osumnjičenih osoba u proteklom periodu boravio na području Sirije te učestvovao u ratnim sukobima u Siriji. Uhapšene osobe su iz Sarajeva, Zenice, Kaknja, Magla i Živinica. U okviru akcije koju provodi SIPA na području cijele Bosne i Hercegovine u okolini Zenice danas su pretešeni neki stambeni objekti i uhapšeno je nekoliko lica. Uhapšeni u Zenici su iz mjesta Šerići i Orahovica. Stanovnici Orahovice nisu dozvolili da im snimimo lica, ali kažu da su ogorčeni zbog ovih dešavanja. Neka je sramota ti ljudi da hapse ljude koji su svoju krv proli za ovu zemlju, ljude koji imaju po 18 djece i po 10 djece. U okviru akcije Damask još u septembru je uhapšen Bilal Bosnić, koji se sumnjiči za organizaciju odlaska bosansko-hercegovačkih građana na ratišta u trećim zemljama. Prema dostupnim podacima u Irak i Siriju iz Bosne i Hercegovine, do sada otišlo najmanje 100 osoba, od kojih je veliki broj poginuo na tim ratištima.